Edi Gustin, magistar likovne pedagogije, akademski slikar koji od 2012. godine volontira u kreativnoj udruzi mladih iz Slavonskog Broda na promociji urbane i vizualne kulture grada putem SB Graffiti Festa. Središte njegova rada je kultura sjećanja i način na koji murali podsjećaju Brođane o gradskoj prošlosti i tvore svojevrsne spomenike povijesti grada i njegovog identiteta. Od projekata za izdvojiti je mural Tvrđave Brod, Most preko Save, Mario Mandžukić i Ivica Olić na stadionu kraj Save, Regoć i Kosjenka Ivane Brlić-Mažuranić na jednom od glavnih raskrižja u gradu, Klepetani Malena i Podmorje. Posljednjih 8 godina dao je nemjerljiv doprinos gradu Slavonskom Brodu, oslikao je 8 projekata uređenja oronulih zidova i pročelja, iscrtavanje murala i time uljepšao okoliš lokalne zajednice. Kao poseban doprinos je ime grada Slavonskog Broda koje je našlo mjesto u udžbeniku 7. razreda Volimo Hrvatski u izdanju Profila pod naslova Volimo Slavonski Brod. Portret Marija Mandžukića obišao je svijet te je kao jedini takav mural poznatog sugrađana uvrstio grad Slavonski Brod putem brojnih portala i društvenih mreža na svjetsku kulturnu kartu. Kako bi zahvalili na iskazanom talentu, visoko profesionalnom radu i obogaćivanju umjetničkog stvaralaštva, te iznimnom doprinosu u promociji grada Slavonskog Broda kao prepoznatljivog mjesta na grafiti karti svijeta, dodjeljuje se javno priznanje Štit Berislavića.